neka najavi svoj rodni grad, nekako mi srce puni. Medeni Mustafe Zahirovića, rodom iz Pečuja, kod Novog Travnika. Čovjek koji voli ovaj sport, ima dosta bikova vodača. Neka se zna, eto 17.9. Kozire taj njegovog sina Mensura, se vidimo ako Bog da. Jadran Dini Remljaka i Gavrane. Gavrane je kupio Julijan Jukiće, Brašnareviće i odmah dogovorio sa Ziretom i Mensurom za 17.9. A i ostale borbe će biti dobre. I dobar Teferiće. Medo Medeni Adhira Tukića i Zeća Mustafe Zahirovića, Novi Travnik, kakav je, pa može li malo aplauze za ovu borbu publiku, zaslužuje oba bika vodača. Posle borbe, tako vidim, malo ćemo se odmoriti, osvežiti uz muzički dio programa. A prva borba u drugom krugu će biti Bukađija, Mirzete Bešića i Garči Nedima Avdibašića. Tako neka se zna. Medeni Enhira Tukića